iza ovoga postupka na tom nivou, znači nekom nivou osporavanja, na državnom nivou, više nema ništa. Ova presuda je konačna, jedna jedina, to se već zna, protiv presude nije dozvoljena žalba, formalno, pravno postoji uvek mogućnost revizije, koja je, ja koliko znam, ni u jednom predmetu nije usvojena i apsolutno je potpuno za sad teško moći da se pomisli da će se pojaviti sad neki novi dokaz tolike težine, a koji nam nije bio ni na jednoj strani poznat svih ovih godina, da bi on mogao da ponovo otvori raspravu. Tako da u tom smislu, u pravnom smislu ovde, ovo je stvar zatvorena. Druga je stvar što iz ovog postupka i kao iz svih onih činjenica ranije, lokalna pravosuđa bi morala da se pozabave ratnim zločinima, to je ono što je pravosuđe ostalo dužno svojim žrtvama. Ne svojim, nego žrtvama onim koji... Ali to nije na nivou genocida.